14. noć muzeja biće održana 20. maja u 44 grada i mesta u Srbiji, kada će posetioci biti u prilici da prošetaju muzejima, galerijama i institucijama kulture i uživaju u pripremljenim izložbama i sadržajima osmišljenim samo za tu noć. Od 17 časova pa sve do 1 čas iza ponoći iste večeri, pored Srbije, šetaće posetioci u 120 gradova, 30 država i 3000 muzeja u okviru Evropske noći muzeja. Srbija će sa 250 raznolikih dešavanja u 152 kulturne ustanove dati nemerljiv doprinos noći muzeja sa bogatim programima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Čačku, Senjskom Rudniku, Bačkoj Palanci, Velikom Gradištu, Dimitrovgradu, Somboru, Kosovskoj Mitrovici, Jagodini, Leskovcu i drugim gradovima. Tradicionalno Beograd će u noći muzeja ponuditi najbogatiji sadržaj na 67 lokacija, od čega čak 12 premijernih i ukupno 136 dešavanja. Drugi tradicionalni vojvođanski Kurtoš Kolač Fest biće održan na Paliću 20. i 21. maja. Svi posetioci ove manifestacije na šetalištu pored obale Palića u Velikom parku ljubitelji mogu da uživaju ukusima ovog slatkiša uz zabavno-kulturni program. Kurtoš Kolač je tradicionalni kolač iz Transilvanije, a tradiciju nosi već 500 godina, možda i više. Kolač je izuzetno ukusan i dok se peče fino miriše. Vizualno je atraktivan, zato je i turistička atrakcija. U hotelu Slavija 20. i 21. maja od 10 do 16 sati biće održan sajam kolekcionarstva i antikviteta. Ova manifestacija, velika kupoprodajna izložba starina, umetničkih predmeta i predmeta kolekcionarstva sa tradicijom od 13 godina neprekidnog održavanja na istom mestu, nudi Beograđanima kao i turistima koji posećuju Beograd slobodno tržište starina i predmeta kolekcionarstva. Ono što izdvaja ovu manifestaciju od bilo koje druge je neposredan kontakt sa drugim kolekcionarima, kao i direktna trgovina bez posrednika između fizičkih lica. Drumska trka Trofej sajamskih gradova vozit će se 20. i 21. maja u Novom Sadu i Kovilju. Organizator je BK Velo, Biciklistički savez Vojvodine i grad Novi Sad. Na trci koja se boduje za kup Srbije 21. maja vozit će žene u klasi Elite i Juniori, a mesto skupa i trke je Bulevar Evrope. Ova trka je upisana u kalendar Svetske biciklističke unije i predstavlja jednu međunarodnu juniorsku biciklističku trku na prostorima Srbije i Balkana. Na nju se pozivaju ekipe biciklističkih federacija Evrope, Azije i severnog dela Afrike. Uz ekipe sportista pozivaju se i tročlane delegacije gradova u kojima se održavaju međunarodne sajamske priredbe. Doživite jednu od najlepših srednjovekovnih tvrđava Srbije u autentičnom srednjovekovnom duhu uz spektakularne borbe viteza, nastupe etno grupa i srednjovekovnu muziku 21. maja. Na Maglič Festu vas očekuju viteške borbe pravim srednjovekovnim oružjem, streličarstvo, srednjovekovna muzika i nastup čuvenog ansambla Renesansa sa pratećim programom i nastupima etno grupa Runo, Heruvimi i Božuri, srednjovekovni nastupi glumaca Kraljevačkog pozorišta, srednjevekovna hrana i posluženje vina na tvrđavi iz drevnih čaša. Ulaz na ovaj događaj je besplatan. Kolektivno venčanje biće organizovano u nedelju 21. maja u Skupštini Beograda, najavio je zamenik gradonačelnika Beograda Andreja Mladenović. Mladenović je rekao da ta manifestacija veoma važna jer je stupanje u brak početak stvaranja porodice i rađanje dece, što je veoma važno za Srbiju, prenela je gradska informativna služba BO Info.
Festival Španski metar, 10. po redu, bit će održan od 21. maja do 1. juna u Beogradu, a potom i u Novom Sadu, donoseći nove emotivne, uzbudljive i provokativne filmske priče iz Španije i Latinske Amerike. Beograd još jednom odmotava jedinstvenu filmsku traku sa prizvukom španskog jezika Španski metar. Ove godine festival će biti veći nego ikad sa dva prateća programa koje će publiku uvesti u glavni filmsku poslasticu, program Savremeni film koji donosi čak 12 filmskih ostvarenja. Prateći program počasne Goja nagrade u Jugoslovenskoj kinoteci posvećen je legendarnoj španskoj filmskoj i muzičkoj zvezdi svestranoj Ani Belen. Prvi put ove godine Španski metar pridružuje se i Mikser festivalu, pa će tako od 25. do 28. maja u bioskopu u Žitomlinu biti prikazan posebno odabrani dokumentarni filmovi u okviru ciklusa Imaginarna geografija. U organizaciji omladinske organizacije Kumbaja 21. maja se organizuje manifestacija 10. festival traktora u Trešnjevcu. U okviru programa posetioci će moći da pogledaju defile traktora, takmičenje i bogat kulturno-umetnički program. Program za decu podrazumeva zabavni park, jahanje, takmičenje u hvatanju praseta i jareta, oslikavanje lica, rodeo na mehaničkom biku, skakanje u vreći i drugo. Za celodnevno dobro raspoloženje zadužen je orkestar Trešnjevački asovi. Za takmičare koji stižu traktorom organizatori obezbeđuje doručak i ručak kao i majicu festivala na poklon. Ulaz je besplatan.